Veoma mi je drago da je Federalni štab civilne zaštite na prijedlog civilne zaštite općine Jablanica našem sugrađanu Rami Begoviću, mladom spasiocu, dodijelio najviše federalno priznanje u oblasti civilne zaštite. Dodijelio mu dakle plaketu civilne zaštite Federacije Bosne i Hercegovine. Mi smo danas prisustvovali svečanoj sjednici civilne zaštite Federacije Bosne i Hercegovine, gdje je naš sugrađanin Ramo Begović dobio najviše priznanje. Veoma smo ponosni na taj čin, jer znamo da se radi o jednom humanom činu, jednog mladog čovjeka, činu koji je ravan podvigu, jer kažu ko spasi jedan ljudski život, kao da je čitav svijet spasio. Ja se nadam da ovakvih hrabrih momaka ima u našem okruženju mnogo i da će ovo biti postrek i za ostale spasioce kada se nađu u prilici da nekom pomogu da spase neki ljudski život. Volio bih da se zahvalim civilnoj zaštiti općine Jablanica na čelu sa Omerom Nazirićem koji su mi predložili za ovo odlikovanje. Danas mi je uručena najveća titla ispred civilne zaštite Federacije Bosne i Hercegovine.